Krajem prošle godine započela je izgradnja objekta društvenog centra u Kiseljaku. Finalni radovi završeni su prije nekoliko dana, a kruna svih aktivnosti je današnje svečano presjecanje vrpce, odnosno otvaranje objekta. U novo izgrađenom centru bit će smješten matični ured i ured mjesne zajednice Kiseljak, kao i kancelarija Fondacije Tuzlanske zajednice. Svi mještani će imati na raspolaganju i mnoge druge sadržaje, ističe Jasna Jašarević, direktorica Fondacije Tuzlanske zajednice. Ono što će se desiti u budućnosti, a to je ono da nam slijedi veliki posao. Znači, u društvenom centru će djelovati veliki broj lokalnih organizacija. Mi ćemo ovdje imati jednu pedagošku radionicu za rad sa najmlađima, predškolskim i školskim uzrastom do 4. osnovne. Centar će također pružiti jednu zajedničku prostoriju za rad nekoliko udruženja. Imaćemo savjetovalište u saradnji sa Centrom za socijalni rad, kao i sa udruženjima koji imaju romske medijatore, kako bi se pomogli stanovništvu koje možda trebaju neku pomoć vezano za ostvarivanje prava. Dodatno će raditi matični ured, mjesna zajednica, kancelarija Fondacije Tuzlanske zajednice i imamo nekoliko multifunkcionalnih sala za različite sastanke, planiranja, društvene događaje, kulturne događaje i drugo. Kako bi sva udruženja iz ove mjesne zajednice imala prostor za rad, a mještani mjesto za okupljanje, Fondacija Tuzlanske zajednice uz podršku grada Tuzla, Freundenberg fondacije i ambasade Savezne Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini izgradila je novi, savremeni društveni centar u Kiseljaku. Projekat je vrijedan skoro pola miliona konvertibilnih maraka, a Fondacija Freundenberg je objedinila sredstva donatora, te samim tim omogućila njegovu gradnju. Monika Klek, predstavnica Freundenberg fondacije u Bosni i Hercegovini. Mi već dugu godinu sarađivamo sa Fondacijom Tuzlanske zajednice kao i s drugim organizacijama i pratimo već skoro 20 godina kako radi Fondacija sa razvojem zajednice. Uvijek smo to i podržavali. I u toku kontakta sa različitim zajednicima smo vidjeli poseban izazov, ali i poseban potencijal ovdje u Kiseljaku, pa smo se zajedno odlučili da želimo malo više ovdje ulagati. Pored toga, Freundenberg fondacija i na europskom nivou je u jednu radnu grupu u vezi položaj Roma u Europu, tako da je to lijepa prilika sve to što se teoretsko priča prenijeti i malo u živo. Realizacija projekta ne bi bila moguća bez partnerske saradnje i podrške Gradske uprave Tuzla. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović je ovom prilikom istakao da centar predstavlja veliki korak naprijed za ovu mjesnu zajednicu. Za njegovu izgradnju grad Tuzla izdvojio je oko 100.000 konvertibilnih maraka. Imamo jedan i kulturni, pa možda i poslovni centar ovdje, jer kulturni i poslovni centar. Dakle, ovdje je i sjedište matičnog ureda grada Tuzla, matičnog ureda, zatim mjesne zajednice, Fondacije Tuzlanske zajednice, drugih organizacija, dvije lijepe konferencijske sale, a i prostor za edukaciju djece. Jedan pravi kulturni centar u sred ovdje Kiseljaka, jedna fondacija koja ima sluha da radi sa ljudima različitih nacionalnosti. U namjeri da te nacionalnosti, različitosti te pretvori u bogatstvo. Gradnja objekta se realizira u okviru projekta Razvoj zajednice Kiseljak sa posebnim akcentom na uključivanje Roma, kojeg implementira Fondacija Tuzlanske zajednice u ovoj mjesnoj zajednici u periodu od 2018. do 2020. godine. U okviru ovog projekta, osim gradnje društvenog centra, bit će realizovano čitav niz drugih aktivnosti i projekata u saradnji sa lokalnom grupom za razvoj Kiseljaka, savjetom ove mjesne zajednice i različitim građanskim udruženjima koji djeluju na Kiseljaku. Dragan Tešić, predsjednik savjeta mjesne zajednice Kiseljak, ističe da će ovaj objekat vratiti stari sjaj ovoj tuzlanskoj mjesnoj zajednici. Ovaj objekat će nam dobro doći jer smo planirali da iz ovog objekta i dalje radimo naše projekte
da se i dalje razvijamo i da mjesto zajednicu Kiseljak učinimo lijepom kao što je nekada bila prije rata. Nakon svečanog presjecanja vrpce organizovano je druženje uz kulturno-zabavni program u kojem su učestvovali učenici osnovne škole Kiseljak, srednje muzičke škole Čestmir Mirko Dušek Tuzla te kulturno-umjetničko društvo Izvor Kiseljak.